A u organizaciji Akademije tehničkih strukovnih studija iz Beograda održan je naučni skup pod nazivom Dobra praksa u drumskom saobraćaju i transportu. Više informacija o tom događaju reći će nam Predrag Žambok. Predrag. Dobro jutro, Miloše. Šta je dobra praksa u drumskom saobraćaju i transportu ovog jutra? Reći će nam profesor Željko, koji je profesor na ovom fakultetu. Dobro jutro. Dobro jutro za sve gledalce Prve TV, Jutro na prvo, i dobrodošli na Akademiju tehničkih strukovnih studija Beograd. Evo, mi se nismo videli, odnosno koleginica Ana Popović i ja, od prošle međunarodne konferencije Politehnika 2023. Imali smo još jednu konferenciju u pitanju, dakle, drumski saobraćaj, koja je održana u petak 17. maja i koja je bila izuzetno posećena i gde smo imali fantastične sekcije gde su svi stručnjaci, privreda i ljudi iz, dakle, sa univerziteta i iz edukacije mogli da prezentuju svoje radove. Hvala vam. S obzirom da za ovu akademiju je vrlo zainteresovani mladi, pogotovo budući brucoši, profesor Kana će nam reći koji su programi na vašem fakultetu. Hvala vam. Radi se o državnoj visokoškolskoj akreditovanoj instituciji sa preko 40 programa na osnovnim studijama i master strukovnim studijama. Teško je naravno odvojiti sad sve te teme od više od 40, ali ću predstaviti glavne oblasti. Znači, osim saobraćaja, što je Željko spomenuo, imamo grafičko inženjerstvo i grafičke tehnologije, zaštitu životne sredine i bezbednosti zdravlja na radu. Imamo mašinstvo, mehatroniku, elektrotehniku i računarstvo, mrežne sisteme, dva nova programa, farmacija i zdravstvena nega. Takođe, nisam spomenula poljoprivredu i prehrambenu tehnologiju, dizajn modni, industrijskih proizvoda, enterijera i slično, mašinsko inženjerstvo, pametni digitalni sistemi, integrisani sistemi upravljanja i tako dalje. Osim preko 40 programa, imamo 18 programa koji se sprovode po dualnom obrazovnom modelu. Šta to znači? Studenti mogu da studiraju, a istovremeno i da rade u industriji i time svoje praktično znanje koje su naučili direktno primene u radnom okruženju. I takve ugovore imamo 50, osim toga imamo ugovore sa 170 kompanija za stručnu praksu, a osim stručne prakse domaće imamo i međunarodnu stručnu praksu. Moj kolega Željko će više o tome, jer smo potpisnice Erasmus Plus povelje za međunarodno usavršavanje i razmene. Hvala vam. E, ukoliko ne znate još šta ćete da upišete, a planirate da upišete fakultet, svakako se informišite o Akademiji tehničkih strukovnih studija Beograd, jer čuli ste, oni imaju preko 40 programa i mislim da se zaista nećete pokajati. Studio. Hvala mnogo, Predrže.